Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić, gostujući u jednom podcastu u Beogradu, iznio je niz skandaloznih izjava. Kaže da Banja Luka i Sarajevo nisu ista država, te da u Banjoj Luci ne postoje zastave Bosne i Hercegovine. Ministre Nešiću, da vas podsjetimo, vi ste ministar nezavisne, suverene i nedjeljive zemlje Bosne i Hercegovine, sve dok na vaše mjesto ne dođe neko drugi. Banja Luka je srce Bosne i Hercegovine. U Banjoj Luci, kao i u Sarajevu, ali i u drugim gradovima ove zemlje, vijore zastave Bosne i Hercegovine. Damir Mašić, zastupnik u predstavničkom domu Federacije, jedini je reagovao na sramnu izjavu Nešića. Interesantno je da o potencijalnom nestanku RS-a posljednjih dana isključivo govore oni koji vode taj entitet. Od Dodika do njegovih trabanata i privjesaka, Nešića i Stevandića. Niko drugi to ni spomenuo nije, a upravo su oni najveći ekonomski grobari RS-a, ističe Mašić. U nastavku, poštovani gledaoci, pogledajte skandaloznu izjavu ministra Nešića i sami ocijenite je li Nešić ministar sigurnosti ili ministar nesigurnosti. Drina ne može biti granica. Drina može biti samo kičma srpskog naroda. Znate šta bi bilo da nestane RS? Srbija bi bila beogradski pašaluk. Beograd i okolo Beograda nešto malo. Sve ostalo ne bi ostalo u sastavu Republike Srbije. RS je najbitnije pitanje Srbije, pored Kosova. Gubitak Kosova, nakon toga i nestanak RS-a, je gubitak Srbije. Srbija ne može postojati bez Kosova i RS-a. Kažu da je Kosovo srce Srbije. Ja se sa tim slažem. Ali ću vam reći da je duša Srbije RS. Nestanak RS-a bi doveo u pitanje egzistenciju i opstanak Srbije. Banja Luka i Sarajevo su sve, samo ne ista država. U Banjoj Luci ne postoje zastave Bosne i Hercegovine. U Banjoj Luci postoje samo zastave RS-a.